Pred nama je 15. redovna sjednica Skupštine grada Bijeljina. Za sada na dnevnom redu imamo 26 tačaka dnevnog reda. Nemamo neke najave još uvijek da će biti izmjena i dopuna, mada ne isključujemo tu mogućnost. Ono što je bitno za napomenuti, to je da na ovu sjednicu Skupštine grada ide neki niz pitanja imovinsko-pravne prirode, pripremljenih od strane Odjeljenja za stambeno-komunalne poslove. Jedno bih posebno izdvojio, to je prodaja određene nepokretnosti u Amajlijama. Naime, Skupština grada je donijela zaključak prema kojem svaka prodaja nepokretnosti u određenoj mjesnoj zajednici može naravno da se izvrši provođenjem procedure, ali ta sredstva koja se pribave da se potroše u skladu sa dogovorom sa savjetom mjesne zajednice i da se ta sredstva utroše na teritoriji te mjesne zajednice. U ovom prijedlogu odluke je sadržan član koji baš to propisuje i na taj način je ispoštovan zaključak Skupštine grada Bijeljina, a samim tim mislim da postepeno i vraćamo, da kažem, i dignitet članovima savjeta mjesnih zajednica koji su njihovi sugrađani birali da ih predstavljaju i također na ovoj sjednici Skupštine grada naći se vizija razvoja mjesnih zajednica nakon čijeg usvajanja, što ne sumnjam da će biti tako, će se ići i u razvijanje akcionog plana za razvoj mjesnih zajednica. Od još nekih važnih tačaka tu imamo izvještaje gradskih preduzeća, izvještaje o radu sa planom rada gradske toplane, akcionarskog društva komunalac, akcionarskog društva vodovod i kanalizacija. Kada je u pitanju toplana, zaključak Skupštine grada je bio da toplana dostavi plan sistemskih mjera za restrukturiranje preduzeća, dugoročnih i kratkoročnih, što je gradska toplana i učinila i mi ćemo imati i imamo materijalno, imat ćemo i u raspravi ovaj plan restrukturiranja preduzeća koji će, nadam se, dovesti do toga da ovo preduzeće funkcioniše, da kažem, normalno i samostalno, bez stalnih intervencija od strane gradske uprave. Najvažnija tačka sutrašnjeg zasjedanja je svakako informacija o stanju i problemima u poljoprivrednoj proizvodnji. Informaciju su pripremili svi oni subjekti koji su relevantni za oblast poljoprivrede, Odjeljenje za poljoprivredu gradske uprave grada Bijeljina, Agrarni fond grada Bijeljina, kao i Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, koji će se sutra i naći u ulozi na neki način obrađivača i uvodničara za ovu tačku dnevnog reda. Također, svoje prisustvo su najavili i predstavnici udruženja poljoprivrednika, što će im naravno u skladu sa poslovnikom o radu Skupštine grada biti omogućeno, kao i obraćanje u trajanju do 5 minuta, s obzirom na to da poslovnik predviđa da odbornici i drugi učesnici u raspravi imaju pravo da se obrate u trajanju do 5 minuta. Dakle, svim zainteresovanim udruženjima će biti omogućeno da predsjednici tih udruženja ili ovlašteno lice, dakle lice koje je predsjednik udruženja ili neki drugi organ ovlaste, da se obrati sutra po pitanju stanja u poljoprivredi i problema u poljoprivredi. Svakako, evo, nadam se da će taj prostor od strane svih učesnika u sutrašnjoj diskusiji biti iskorišten, da zaista pokušamo pronaći ona najbolja rješenja, da dođemo do nekih zajedničkih zaključaka kako možemo mi u nekom svom domenu i nadležnostima popraviti stanje u poljoprivredi, isto tako i koje su to mjere koje predlažemo nekim drugim organima, višim instancama koje mi smatramo da oni trebaju provesti. Također, u Semberi je aktuelno već dugo vremena stanje u poljoprivrednoj proizvodnji u smislu elementarnih nepogoda, konkretno suše. Ono što želim istaći je da je zakon tu jasan, da gradonačelnik ima dužnost i obavezu kada dobije saznanja da postoje ovakve vrste nepogoda, da formira komisiju koja će utvrditi stepen štete koja je nastala i nakon toga i da ide u pravcu proglašenja vanrednog stanja na teritoriji svoje opštine, odnosno grada. Dakle, ne može se proglasiti u Bijeljini vanredno stanje za teritoriju čitave Republike. Bijeljina proglašava vanredno stanje za teritoriju Bijeljine, konkretno ovdje je bila u pitanju suša i nije isto stanje u istočnom Sarajevu, u Trebinju, u Doboju, u Bijeljini, zato jeste zakonodavac predvidio da svako na svojoj teritoriji može proglasiti stanje nepogode, odnosno u ovom konkretnom slučaju stanje suše. I evo,
i u prethodnom periodu smo na neki način i tražili da se ide u tom pravcu i možda je nejasno da li zbog nepoznavanja propisa ili šta je u pitanju, zašto to do sad još uvijek nije urađeno. Dakle, lokalna komisija koju formira gradonačelnik treba da procijeni štetu, da se obezbijede određena finansijska sredstva ako se proglasi elementarna nepogoda, odnosno suša, a nakon toga da se traži pomoć od vlade Republike Srpske, koja će svakako takođe pomoći u slučaju proglašenja suše i utvrđivanja velike štete koja je nesumnjivo nastupila u Semberi. Takođe, na sutrašnjoj sjednici od važnih tačaka imamo i zaključak o dodjeli gradskih priznanja povodom dana grada. Tu imamo povelju kao najviše priznanje koje grad dodjeljuje. Predlog je da povelju za ovu godinu dobije episkop Zvorničko-Tuzlanski i njegovo preosveštenstvo, gospodin Fotije, za nemerljiv doprinos u razvoju i očuvanju srpske kulture i duhovnosti, koji je svojim dobrotvornim književnim društveno-korisnim radom uticao na sveukupni društveni život grada Bijeljina. Dakle, to je obrazloženje predlagača, ja ne sumnjam da će odbornici to podržati. Takođe, dodeljuju se medalje knez Ivo Cemberije, zlatna, srebrna i bronzana, medalje Filip Višić, takođe zlatna, srebrna i bronzana, kao i značka grada Bijeljina. Dakle, nekih 20 nagrađenih imamo u predlogu Komisije za nagrade i priznanja. Ono što je možda važno za napomenuti jeste da je taj broj nekad ranije išao i do 35 ili 40 nagrađenih, da smo u ovom mandatu na neki način doneli odluku, odnosno dogovorili da idemo u pravcu manjeg broja nagrađenih, samim tim da ta nagrada, kad je neko dobije, ima veću specifičnu težinu. Pored ovog što sam do sada istakao, na sjednici Skupštine grada će se naći niz informacija, prije svega od strane Ministarstva unutrašnjih poslova, policijske uprave Bijeljina, o stanju kriminaliteta, javnog reda i mira, bezbednost saobraćaja, maloljetne delikvencije. Tu je i informacija o upisu učenika, gdje je pozitivna stvar da je ove godine po prvi put posle nekoliko godina došlo do porasta broja učenika upisanih u osnovne škole. To je svakako nešto čime se možemo pohvaliti i nadamo se, evo, da će i u narednom periodu biti ta tendencija, i uradili smo mnogo toga u prethodnom periodu da se, da kažem, to je nastavi. Ja ću vas podsjetiti da je Skupština grada uvela i podršku za novorođenu djecu sa posebnom dodatnom podrškom za svako treće rođeno dijete, za podršku djecu u privatnim vrtićima, da je smanjena cijena koštanja za javni vrtić, tako da su to neki, da kažem, konkretni potezi, konkretne mjere kojima na neki način radimo i na poboljšanju nataliteta u našem gradu. Očekujem, naravno, da će svi učesnici biti korektni i konstruktivni i da ćemo u nekom razumnom roku i završiti sjednicu i donijeti sve one odluke koje su važne za naše sugrađane.